U dnevnom boravku za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju organizovanjem kreativne radionice za korisnike i goste iz dnevnog centra Kluba za stare obeležen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembar. Kada želimo da skrenemo pozornost i pažnju na položaj osoba sa invaliditetom, na njihove probleme, na našu mogućnost, naše zajednice da pomogne, da budu ravnopravni članovi društva sa željom da ih uključujemo u sve naša dešavanja u našoj lokalnoj zajednici, a i šire. 3. decembar obeležava se od 1992. godine donošenjem rezolucije Ujedinjenih nacija koja poziva sve države da unaprede omogući uživanje jednakih ljudskih prava za osobe sa invaliditetom i ravnopravno učešće u društvu. Kreativnu radionicu smo organizovali u saradnji sa Klubom za stara i ostarela lica iz Paraćina i to su članice ovog kluba koji rado i često dolaze u naš dnevni boravak, kao što i mi njih posećujemo tamo i rado učestvuju u tim kreativnom izražavanju naših korisnika koji ovom prilikom izrađuju razne čestitke, pošto su nam u susret ide Nova godina, eto, čestitke, onda razne cvetove, ramove, sve što može od papira, jelkice, da ulepšaju prostor u boravku i van. Marko Simić je korisnik dnevnog boravka već 8 godina. Pravili smo ramove, čestitke, pravili smo jelkice. A koje ste materijale koristili? Šta si koristio? Koristili smo papir. Boje? Žuta, crvena, zelena i narandžasta. I reci mi, jel tebi prije ovako nešto? Da, prije mi. Motivisani predstojećim praznicima, učesnici radionice izradili su divne dekorativne predmete. Dolazim već nekoliko puta ovde, dočekujem decu i u našem klubu za penzionere, dnevnom centru. Drago me se njima da radim, ona su dobra deca, strpljiva. Sljedeća aktivnost koja će ovde biti posvećena je priprema novogodišnje priredbe. Inače, ovogodišnji dan osoba sa invaliditetom obeležava se pod motivom ukinuti barijere i otvoriti vrata za inkluzivno društvo i razvoj za sve. Obezbeđivanjem uslova za funkcionisanje dnevnog boravka u Paraćinu, lokalna zajednica godinama pokazuje brigu osobama sa smetnjama u razvoju i različitim vidovima invaliditeta i na druge načine, pružajući podršku njima i članovima njihovih porodica.